Od 1. do 15. jula kontrolori parking servisa će intenzivno obaveštavati građane o započinjanju naplate, a od 15. jula počeće se i sa izdavanjem posebnih parking karata. Građani koji imaju prebivalište u nekoj od ovih ulica, ali i vozilo u sopstvenom vlasništvu, imaju pravo na povlašćenu stanarsku kartu po ceni od svega 130 dinara na mesečnom nivou. Dakle, sa izdavanjem stanarskih karata počeće se 25. jula na blagajni parking servisa u ulici Filipa Višnjića broj 47 svakim radnim danom kao i subotom od 8 do 20 časova.